Protesti su i danas nastavljeni. Oko 2000 studenata Sarajevskog univerziteta protestovalo je u glavnom BH gradu. Osim zahtjeva za rješavanje pitanja zakona o matičnom broju, žele skrenuti pažnju na probleme studentske populacije za koje krive vlast. Kada nisu naišli na odgovor pred vladom kantona, kao ni pred državnim parlamentom, odlučili su otići do zgrade OHR-a, a za ponedjeljak su najavili nove proteste. Sarajevski studenti odlučili su protestnim okupljanjem nastaviti demonstracije koje su obilježile dva protekla dana u glavnom BH gradu. Osim zahtjeva za trajnim rješavanjem problema jedinstvenog matičnog broja u našoj zemlji, željeli su ukazati i na probleme s kojima se studentska populacija susreće. Onako kako se ophode prema nama, povećanju moguće školarina i prvenstveno juče i prekuće zbog protesta koji su vezani za jedinstveni matični broj. Pa problem studenata su bolonski sistem koji ne funkcioniše baš najbolje. Niko nije zadovoljan i studenti jednostavno nisu u situaciju kako bi trebali da budu. Smatraju da je za istinske promjene neophodno da se pokrene veći broj građana. Očito je potrebno nešto da se desi, da se pokrenu ljudi, studenti i građani. Ne može se očekivati sve od studenata, ovdje je potrebna masa građana da se uključi u ovakve stvari, proteste. Međutim, mi smo društvo koje nema u historiji, u kulturi, svijest i ikakvu protestnu kulturu. Mladi se nadaju da će se upravo ovakvim akcijama početi graditi takva kultura kod BH građana. Studentima namjera nije bila blokirati i onako prazne zgrade institucija BiH, već, kažu, poslati u javnost svoju poruku. Odlučili su otići pred OHR. Nije baš svima bilo jasno zašto. Samo smo išli zato što su nas poveli tako ekipa ispred. Naime, mi ne znamo tačno ko je krivac. Mladim sugrađanima glasnu podršku kao jučer davali su prolaznici u automobilima. Najavljeni su novi protesti naredne sedmice. I to za ponedjeljak, no plato ispred zgrade institucija u Sarajevu ni sada nije prazan. Tamo je Jasmina Demirović. Jasmina, šta se sad dešava pred parlamentom? Amire, u biti protesti studenata su završeni. Ovdje trenutno ispred zgrade Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine nalazi se neformalna grupa građana. Njih nekoliko desetina, po nekoj slobodnoj procjeni, oko stotinu. Kažu, ostaće ovdje i dalje. Nastoje zadržati kontinuitet protesta od prethodnih dana. Ranije se njima priključila jedna grupa studenata iz Zenice. Osim toga, okupljenima ovdje jedino podršku su pružili još vozači, budući da se nalazimo pored glavne gradske saobraćajnice, dakle svojim sirenama. Kažem, jedino iz Zenice nije izostala podrška, o tome je krenuo jedan autobus. Kolega Amir Džidić je prisustvovao tom neformalnom okupljanju, pa predlažem da pogledamo prilog. Svi promašaji bosansko-hercegovačkih političara koji su kulminirali nedonošenjem zakona o jedinstvenom matičnom broju na ulice su izveli nekoliko stotina Zeničana. Odlučni u namjeri da natjeraju odgovorne da rade svoj izuzetno dobro plaćeni posao, demonstranti su iz Zenice poručili da više neće trpjeti nerad i skrivanje iza nacionalnih interesa u institucijama države. Koji je to moj nacionalni interes ugrožen time što ja nemam jedinstveni matični broj? O čemu pričaju? Ja ga imam, ali se borim... Borit ću se do zadnjeg trenutka dok ga ne dobije svako dijete normalan, jedinstveni, matični broj građanina da može biti građanin ove države. Mi tražimo ono što je osnovno ljudsko pravo, a to je pravo na identitet. Niko nema pravo da drži naše bebe, našu mladost, da ih potpuno drže u jednoj, da ne postoje. Niko nema pravo da kaže da ne postoje. I skup u Zenici organizovan je putem društvenih mreža, zbog čega i ne čudi što su se protestima odazvali mahom mladi ljudi i aktivisti nevladinih organizacija. Naš prvoshodni cilj je kao i cilj ljudi u Sarajevu da se taj zakon donese što prije, što hitnije, ne treba nama ni Insko, da on nešto riješi, ni neko, bilo ko, treba nam da se to riješi jer pitanje je života ili smrti, ali bukvalno. Odlučna u svojim zahtjevima, grupa Zeničana nastavila je proteste u Sarajevu. Inače, vijest o protestima i blokadi u Sarajevu odjeknula je u svijetu. Vijest su prenijeli brojni svjetski mediji. Kažu, Sarajevo i Bosna i Hercegovina probudili su se iz sna i pasivnosti. Inače, saznajemo da je danas pušteno 5 jučerašnjih učesnika protesta. Protiv njih će, kako saznajemo, biti podnesene prekršajne prijave. Dodat ćemo još i to da je okupljanje studenata najavljeno
za ponedjeljak u 12 sati, također ovdje ispred zgrade Parlamentarne skupštine u Sarajevu. Studio